Kolektiv radio televizije Slon obilježio je i proslavio u subotu navečer 10. slonovsku medijsku novu godinu. Uposlenici naše medijske kuće do kasno u noć opustili su se u ugodnom ambijentu svadbenog salona Ljubavna priča u Tuzli, a članovi Gida benda atmosferu su doveli do usijanja. Ovom prilikom po 10. put za redom, proglašen je i radnik godine, a laskavu titulu i vrijednu nagradu odnio je kolega Igor Iličković, uposlenik sektora TV tehnike. Menadžment naše radiotelevizijske kuće svim uposlenicima ovom prilikom dodijelio je prigodne poklone kao znak pažnje i uspomenu na ovaj značajan jubilej. Zabava je u jednom trenutku poprimila i takmičarski karakter. Neki od uposlenika su se takmičili u interpretiranju nekoliko kompozicija iz opusa narodne i zabavne muzike, a novčanu nagradu i prvo mjesto odnijeli su naši Jedina Šahmanović i Tahir Žustra. Proteklih 10 godina televizija Slon uspješno je poslovala kao jedina privatna televizijska stanica na području Tuzlanskog kantona, fokusirana na informisanje lokalnog stanovništva, a zahvaljujući objektivnom izvještavanju u proteklih 10 godina, stekli smo veliku naklonost publike koja od 1. decembra može uživati i u vrhunskom stranom filmskom programu TV mreže i emisijama redakcije kulturno-zabavnog programa. Drugi osjeva,